Početkom jula ove godine stotine tona tekstilnog otpada uvezenog iz Italije istovareno je na području nekoliko općina u Federaciji Bosne i Hercegovine, između ostalog u Drvaru i Bosanskom Grahovu. Kako će se dalje postupati sa otpadom razmatra i Skupština kantona 10. Načelnik Bosanskog Grahova nada se, kako kaže, što skorijem rješavanju problema. Pa moja očekivanja su da se usvoji zaključak i da se postupi, znači, po nalogu kantonalnog inspektora za inspekcijske poslove, gdje je naloženo da se ovaj otpad u što kraćem roku izmjesti sa teritorije opštine Bosanskog Grahova. Građani Bosanskog Grahova nezadovoljni su odnosom vlasti, a najavljuju i proteste. Mi smo našli kompromis sa građanima zbog epidemioloških mjera i koronavirusa da se trenutno ne okupljaju, što ne znači u narednom periodu, ako se ne riješi pitanje, da će protesti nastaviti biti. Evo i šta o otpadu iz Italije misle stanovnici Drvara. Žalosno je ovdje što se samo smeće nalazi gore do vrha neba. Mislim da bi mnogo bilo bolje da rešimo kompletnu situaciju sa smeće u Drvaru. Federalna uprava za inspekcijske poslove ranije već naložila firmi Krom iz Drvara da sa otpadom postupi u skladu sa dozvolom koju je dobila od Ministarstva okoliša i turizma. Podsjećamo da spomenuta firma nema uslove za reciklažu koje je navela u dozvoli za upravljanje otpadom.